Beograd je u ovom momentu najzagađenija prestonica u Evropi i peta u svetu. Pored brige zbog koronavirusa stigao nam je još jedan problem zbog kojeg treba da nosimo maske. Prestonica je sinoć bila 10. u svetu po zagađenosti vazduha, a danas je situacija još gora. Popeli smo se na 5. mesto u svetu i najzagađenija smo prestonica u Evropi, s obzirom na to da u prvih 10 zemalja na listi Air Visual nema ni jedne druge evropske prestonice. Blitzova widget aplikacija pokazuje da današnji nivo vazdušnog zagađenja nije zdrav za osetljive grupe stanovništva, posebno na mernom mestu u centru grada na Starom gradu. Osetljive grupe mogu da osete posledice po zdravlje, naročito kroz pogoršanje postojećih oboljenja. Dakle, deca i odrasli koji su fizički aktivni, zatim osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima poput astme, treba da izbjegavaju duži boravak na otvorenom. Međutim, i svi ostali, posebno deca, treba da ograniče duži boravak na otvorenom. Potrebno je smanjiti aktivnosti koje su praćene ubrzanim i dubokim disanjem. Ključni su savjeti. Pored Beograda, u kojem je danas zabeležen najviši nivo PM2,5 čestica, zagađenje je registrovano još i u Novom Sadu, Smederevu, Somboru, kao i u Valjevu, ali je tu situacija ipak bolja nego u prestonici. Mi vam savjetujemo da instalirate aplikaciju Air Visual na vašem pametnom telefonu i da kupite, ukoliko ste u mogućnosti, prečistač vazduha, poznati kao ionizator.